Krećemo. Daj ruku. Пошли? Да, дайте я следую. Я мислю, что ранку держу. Thank you.
Šta? Sve ste snimali, celo vrijeme. Pa ne. Thank you.
Gel. Krenuli. O, Bože. No? Aj, prođite. Aj, prođi, kaš. Ona je Pereskeva tamo. Aha. Ja. Murča? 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 Hajde! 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 Si zatrpan, skroz si bio zatrpan. A? A, u, gospodi, pa mi je.
Si živ? Veš, Lugi. Lugi. Veš. Veš. Veš, Lugi. Jo, šta ćemo sad? Evo ide ovam. Veš, veš, veš. Ой, как здесь? Дурка, здрасте, подожди.
Propao si. Propao si. Daj sam malo tu ispred ovaj, što dotiče ovaj dno šasije.
taj kaše. Zoveži. Da. Šta je bre? A daj bre, vezuj tamo. Što? Нету, я не видел. Тепло, а? Ну, мне, для моей, я чувствую, что тепло. То есть она да. тяжесть имеет, и лучше отдохнуть чуть-чуть, чтобы не испортить. Эо, Касе. Эо, еще один. Odlično smo gledali. Da. Da. Сейчас это...